Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Delegacija Beograda koju predvodi direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić sastala se sa specijalnim predstavnikom Europske unije za dijalog Miroslavom Lajčakom u Briselu. Prenosi N1 i navodi da će Beograd i Priština razgovarati samo o finansijskim potraživanjima. Prema najavama iz Europske unije doći će do promene dogovorene agende, pa bi se u Briselu razgovaralo samo o finansijskim potraživanjima, ali ne i o statusu manjinskih zajednica. Današnjom online prezentacijom projekta Integrisani pristup upravljanju javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma i završnom konferencijom u zgradi opštine Stara Pazova, finalizovan je program Exchange 5 koji finansira Evropska unija, sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa stalnom konferencijom gradova i opština kao implementacionim partnerom. Krajem 2018. opština Stara Pazova i Ruma dobile su bespovratna sredstva od strane Evropske unije kroz program Exchange 5 u cilju unapređenja lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom u pomenutim opštinama. Izrađene su i studije, portfolija javne imovine i privlačenje investicija u kojima je predstavljeno 10 atraktivnih lokacija. Stara Pazova i Ruma su među prvim opštinama u kojima se projekat uspešno okončava, a rezultati će biti primenjeni. Odobrena vrednost projekta iznosila oko 173.000 evra, inače od 2000. Do danas Evropska unija donirala je više od 3,5 milijardi evra Srbiji. Prosečna cena stanova u novogradnji u prvom polugodištu ove godine iznosila je 166.764 dinara po kvadratnom metru, a cene su se kretale između 47.514 dinara po kvadratu u Tutinu do 395.633 dinara u Beogradskoj opštini Savski Venac, objavio Republički zavod za statistiku. Posmatrano po opštinama, stanovi su bili najskuplji u beogradskim opštinama, gde je prosečna cena u gradskim naseljima iznosila 226.589 dinara po kvadratu. Na metru. Pored beogradskih opština, po visokim cenama izdvojili su se i Čajetina, Novi Sad, Vrnjačka Banja, Užice, Kragujevac i Trinješke opštine, Crveni Krst, Medijana i Palilula. Površina prodatih novoizgrađenih stanova u proseku iznosila 54 kvadrata. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su 41-godišnjeg M.A. i 35-godišnjeg B.S.Ć. zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njihove kuće policija je pronašla 33 grama kokaina, 3,7 grama opojne droge Speed, digitalnu vagu i 19 tableta koje se nalaze na listi psihoaktivnih supstanci. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Toplana u skladu sa Zakonom o energetici i uredbom Vlade Republike Srbije o utvrđivanju metodologije za određivanje cene snabdevanja krajnjeg kupca toplotnom energijom u saradnji sa opštinom Stara Pazova utvrđuju cenu toplotne energije za predstojeću grejnu sezonu. Predlog nadležnog preduzeća je da cene ostanu na nivou prošlogodišnjih, što znači da ne bi trebalo da dođe do poskupljenja. Podsetimo, cena toplotne energije korigovana je krajem avgusta 2018. godine. Korisnici kod kojih se sistem naplate vrši prema stvarnoj potrošnji u toku jedne grejne sezone izdvajaju 44,10 dinara po metru kvadratnom bez PDV-a, ukoliko se radi o stambenom prostoru, odnosno 55,13 dinara bez PDV-a ako je reč o poslovnom prostoru. Korisnici koji grejanje plaćaju tokom svih 12 meseci izdvajaju na mesečnom nivou 97,46 dinara po metru kvadratnom bez PDV-a, ukoliko je reč o stambenom, odnosno 121,82 dinara bez PDV-a ako se radi o poslovnom prostoru, uzimajući u obzir godišnju potrošnju energije po metru kvadratnom od 118,85 kWh. Nadležno preduzeće greje oko 28.500 poslovnog i više od 84.000 stambenog prostora, dok se proizvodnja i isporuka toplotne energije vrši iz 4 kotlarnice. Omladinac iz Novih Banovaca je jedini neporaženi tim u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina, jer je juče u osmom kolu odigrao nerešeno 1:1 u Pančevu sa ekipom Dinama 1945. Dunav je u Starim Banovcima takođe odigrao nerešeno 1:1 sa ekipom 1. maja iz Rume. Jedinstvo je na gostovanju u Bečeju doživelo poraz od ekipe Bečeja 1918 sa 4:1. U sledećem kolu u subotu Omladinac će u Belegišu igrati sa ekipom Tisa iz Adorjana, a Jedinstvo će gostovati u Rumi ekipi 1. maja. U nedelju Dunav će na svom stadionu u Starim Banovcima igrati sa Slogom iz Čonoplje.
Sutra nas očekuje malo i umereno oblačno i svežije vreme, posle podne i uveče razvedravanje, vetar umeren do jak severni i severozapadni, uveče u slabljenju, najniža temperatura od 12 do 17, najviša dnevno od 22 do 28 stepeni. Biometeorološka situacija i dalje je nepovoljno utiče na srčane bolesnike, a oprez je neophodan i kod nervno labilnih osoba. Kod meteoropata moguća je glavobolja, malaksalost i bolove mišićima. U saobraćaju se savetuje dodatni oprez. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji. Prijatno.